Statistika pokazuje da je prosečan životni vek Romkinja 48 godina, dakle 25 godina manje u odnosu na prosečan životni vek žena u Srbiji. Razlozi su brojni, a među relevantnim su loši životni uslovi, nedovoljna briga o sopstvenom zdravlju i prerana udaja. Zbog toga je ovakva vrsta edukacije neophodna. Za ovu grupu žena, među kojima ima i migrantkinja, smo organizovali edukaciju na temu zaštita reproduktivnog zdravlja i prevencije polno prenosivih bolesti, uz edukaciju i o samopregledu dojki i podelu zdravstveno-edukativnog materijala, tako da će posle toga žene moći na pokaznoj lutki da naprave palpacijom razliku između zdrave i bolesne dojke. Edukacije su počele u septembru 2019. i trajaće do juna naredne godine. Što se tiče ove akcije, nastala je na osnovu identifikovanih problema koji smo imali u lokalnoj zajednici, pre svega vezano za etničke manjine, jeste da treba da se redovno javljaju u ginekološkom pregledu i treba da budu, da kažem, aktivnije u društvu. Imali smo niz aktivnosti. Jedna od aktivnosti jeste bio trening koji je održan u periodu od 17. oktobra do 20. gde je ukupno 12 žena iz Vranja i Tutina prošla edukaciju na koji način i kako da pozivaju glavne aktere u društvu kako bi reagovali na sve one identifikovane probleme koje smo do sada uočili. Prošle nedelje obavljena je edukacija na temu reproduktivnog zdravlja sa 60 školske dece, a od februara naredne godine radit će se sa učiteljima i nastavnicima. Cilj ove naše akcije je podizanje svesti naših Romkinja, odnosno etničkih manjina i emigrantkinja koje su tu. Koliko su one zainteresovane? Zainteresovanost je jako loša, ali mi smo zato tu da podižemo svest i da edukujemo sve te žene na redovne preglede jer zavisi njihovo zdravlje od toga. Osim predavanja, obavljen je ginekološki skrining pregled 20 učesnica akcije.